Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Ho, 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 eto mene i ove godine, vaš čika Deda Mraz. Draga deco, aj vi stari, povedite mame i tate i dođite da se slikamo za male i velike kalendare. Srećna nova godina! Draga deco, slikajte se za novogodišnje kalendare, napravite fotografije, slikajte se sa Deda Mrazom u fotografskoj radnji Fotofira svakog dana od 10 do 19 sati. Deda Mraz vas čeka kod Fotofire. Dobroveče, vi pratite Infopress. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosi danas 117,55 dinara za evro, što je neznatna promena u odnosu na četvrtak, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar prema evru ima nepromenjenu vrednost na mesečnom nivou, na godišnjem je jači za 0,6%, a u odnosu na početak godine za 0,5%. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je u Skupštini Srbije da je vlada odobrila da se u narednih nekoliko dana raspiše konkurs za 800 servirki i spremačica za sve zdravstvene ustanove u Srbiji, kao i za 500 lekara i medicinskih sestara. Samo pre nekoliko dana doneta je odluka za još 1200 sestara i tehničara za Srbiju. Sagledali smo situaciju i borili smo se za medicinske sestre i tehničare, a sada smo se izborili za servirke i spremače. Hoćemo u budućnosti da im nadoknadimo pogrešno izračunate koeficijente i da im to nadoknadimo. Takođe želimo da pospešimo uslove i da im platimo prekovremeni rad. Pokušavamo da u svakom sistemu zdravstva omogućimo bolje uslove. Mislim da svi zajedno učestvujemo u tome i da naše zdravstvo bude nešto čime ćemo se ponositi u budućnosti, rekao je Lončar poslanicima koji poslednje četvrtka u mesecu postavljaju pitanja predstavnicima vlade. Srbija je jedina zemlja u regionu Zapadnog Balkana koja u prvih 9 meseci ove godine ima za 600 više rođene dece nego prošle godine, dok su sve ostale u minusu, izjavila je ministarka zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović, govoreći o strategiji za podsticanje rađanja. Đukić-Dejanović se, odgovarajući na pitanja poslanika Jedinstvene Srbije Vojislava Vujića o tome koji su planove ministarstva na čijem je čelu za sledeću godinu, na sednici Skupštine na kojoj poslanici postavljaju pitanja ministrima i premijerki, zahvalila na pitanju koje zadire u, možda kako je rekla, najveći nacionalni interes u ovom momentu u Srbiji. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović istakao je danas, predstavljajući rezultate njegovog sektora, da je ogroman rad pripadnika doveo do smanjenja stopa kriminala i rekordne zaplene narkotika. Stefanović je u obraćanju medijima rekao da je ono što je obeležilo MUP 2019. ogroman rad i ljudi, ukazujući da je za prvih 11 meseci izvršeno 73.634 krivičnih dela, što je smanjenje u odnosu na prethodnu godinu, kada je počinjeno 77.724 krivičnih dela. Ministar prosvete Mladen Šarčević kaže da će se glavne promene u obrazovnom sistemu desiti uvođenjem državne mature za 2 godine, jer će tada, kako kaže, učenici prestati da uče za ocenu i početi da uče za znanje. On je rekao da efekti reforme nisu mogli da se vide na PISA testiranju, jer tu učestvuju 15-godišnjaci, a reforma nije stigla do tog uzrasta. U centralnoj Srbiji zimski raspust podeljen je u 2 dela. Prvi deo, zajedno sa vikendima i novogodišnjim praznicima, traje 11 dana. Prvo polugodište za njih se završava 31. januara, drugo polugodište počinje 18. februara. Za đake u Vojvodini već je završeno polugodište. Za njih je zimski raspust počeo 24. decembra i oni se u školske klupe vraćaju 15. januara, kada počinje drugo polugodište.
Na putevima u Srbiji vozači danas očekuje pojačan intenzitet saobraćaja, saopštio Automoto Savez Srbije. Kiša će padati u nižima, sneg u višim planinskim predjelima. Zbog niske temperature tokom jutra postoji opasnost od leda na kolovozu. Prema podacima policije, na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja ni za putnička ni za teretna vozila. Na naplatnim rampama nema zadržavanja. Zabrane za šlepere i kamione sa prikolicom su na snazi na sljedećim putnim pravcima: Jučanička Banja, Kopaonik, Kopaonik, Rudnica, Granica, Kruševac, Novi Pazar, Kopaonik. Na brojnim deonicama u toku su radovi, pa je potreban dodatni oprez i poštovanje saobraćajne signalizacije. U prostorijama Crvenog krsta u Zaječaru podeljeno je 170 novogodišnjih paketića deci korisnicima narodne kuhinje. Irena Mladenović iz Crvenog krsta najavila je da će u ponedeljak u pozorištu Zorana Milovića biti podeljeni paketi deci iz udruženja obolelih od dečije i cerebralne paralize, kao i udruženju L-Down. Motoklub Triumf organizuje sutra manifestaciju Moto Deda Mraz. Zaječarski bajkeri će u kostimima Deda Mraza prodefilovati ulicama grada i družiti se sa mališanima na skveru, a deci iz ustanove Oblutak podelit će paketić. Istog dana u prostorijama motokluba u 18 sati bit će priređena Moto Deda Mraz žurka. Jednostavno vaš F Radio 90,8 MHz. U subotu u Srbiji oblačno i hladno, mestimično sa snegom, na planinama uz povećanje, u nižim predelima uz formiranje snežnog pokrivača. Osim u Negotinskoj krajini, gde će biti suvo. Više snežnih padavina očekuje se u zapadnim, jugozapadnim i južnim krajevima. Vetar umeren, ponegde i jak severozapadni, najniža temperatura od minus 2 do 2, a najviša dnevna od 1 do 6 stepeni. U Zaječaru sutra oblačno i hladnije, jutarnja temperatura minus 2, najviša dnevna 4 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste Infopress. Hvala vam na pažnji. Spunjenjevo vorba gdje običaj rješće arselje vašte satu vostu. Asta je običaj krlje sat sa faći 18. januara. Noj umblem di la kasa š astrinđen karećenje d, karnje, vin, rakiju, faina, brinza, dikonješa, brinza, šjapa. Mirđen, znači ku kopiji, pa ćemo običaju, održim tradicija. A već više ekipa... A vijem mi mulće ekipe, a ste ekipe djela djal, djela ogašu satuli, da senče mi dua tri ekipe džimvalje, kada je pljaka džimvalje. Što to se ja strnđem, a ićan sač, lašinaš, lažok. Safije, srećno, še ja već sreće kada je vreme bune, nu kad je, nu ploje, nu njinđe, baš vreme bune. Da, da.